Poštovani gledaoci, dobar dan. Moje ime je Branka Mićunović, a vi gledate Mrežu. Umrežavamo priče iz crnogorskih opština od sjevera do juga, pripremili smo aktuelne teme, komunalne probleme i servisne informacije. Pričat ćemo o radu Doma zdravlja u Kolašinu, mjesne zajednice Bandići u Danilovgradu, a do kraja emisije gledat ćete i ove priče. Naselje Drač u glavnom gradu konačno dobija savremenu saobraćajnicu. Mještani traže da se odustane od gradnje bulevara Tivat Jaz. Novogodišnja euforija i u Tuzima. Gotovo u svakoj emisiji pričamo o radu mjesnih zajednica, predstavljamo probleme i izazove u njihovom funkcionisanju. Krsto Gazivoda javlja nam se iz Bandića. Krsto, šta kažu mještani i šta navode kao prioritete u radu u mjesnoj zajednici Bandići u Danilovgradu? Prije svega, Branka, da naglasim da je dosta svježije nego u Podgorici, pa sigurno je razlika nekih 3 do 4 stepena, ali to ne umanjuje našu potrebu, tačnije našu želju, da ukažemo na probleme ove mjesne zajednice. O tome što govore mještani, mi razgovaramo sa predsjednikom mjesne zajednice, gospodinom Novakom Sekulićem. Gospodine Sekuliću, prije svega da vam poželim dobar dan i dobrodošli u našu emisiju. Dobrodošli vi u Bandiće. Evo, da krenemo prvo od ovoga. Nalazimo se ispred doma Bandića. Sa druge strane bi trebale da budu u vašoj kancelariji, ali trebalo bi da bude još nešto. Šta bi sve trebalo da bude s druge strane ove zgrade? S druge strane zgrade je kancelarija mjesne zajednice, biblioteka i ambulanta Doma zdravlja Danilovgrad. I ta ambulanta, biblioteka ne mogu da funkcionišu u punom kapacitetu iz određenih razloga. Možete li našim gledaocima da približite kakvi su to problemi i u kakvom se stanju nalaze one tamo kancelarije? Pa, mjesna zajednica nije funkcionisala u zadnje 3 godine. Mi smo preuzeli prije pola godine novi saziv mjesne zajednice i tu dosta nije održavano u zadnje 3 godine. I tu ne znači dosta vlage. Tigle su bile neke polomljene što smo zamijenili tigle. Tu treba unutra fasadu, iz polje iznutra, osobito unutrašnji dio, jer je velika kondenzacija vlage se pokupila i odan klime nisu u funkciji, moramo se to. I bar je osnovno nešto da možemo da uđemo u prostorije, da možemo obavlja svoj posao za mjesnu zajednicu. Osim toga, pomenuli ste da je tu i ambulanta. Jeste. Međutim, ambulanta nije u adekvatnom stanju, zbog čega to otežava i mještanima Bandića da dođu tu u ambulantu. Hoćete li da našim gledaocima približite tačno kakav je problem? Pa problem je što do nazad 3 godine svake subote dolazili iz doma zdravlja doktor i medicinsko osoblje da vršili pregled i druge, ali pošto sad nije prostorije u adekvatnom stanju da mogu da obavljaju te poslove, dok ne dovedemo stanje da mu daje upristojno, da može da se okreći, da se gletuje, da se dopuni što fali, klima da se postavi, ne može se u 4 zida, a da se održava. E sad, sljedeće moje pitanje bi bilo, kao i manje više svih ruralnih područja, jeste problem puteva. Možete li da nam približite u kakvom su stanju putevi u Bandićima? Pa u ovoj godini, kad smo mi u zadnje pola godine, uz pomoć opština Danilovgrad, asfaltirali su 8,5 km asfalta novog u Bandić. To je ne super, nego odlično. Znači, to je 8. Ima još, ali nismo u mogućnosti da se svi putevi srede, ali postepeno ćemo nastojati koliko je u mogućnosti i opština da nam uzađe u susret. Znači, za ovu godinu smo nezadovoljno prezadovoljni. A koji su to putevi koji su ostali nezavršeni na području Bandića? Pa ima i dosta, ali glavni je pravac od bulevara do mosta na Kulendriju. To je neke 2,5 km. To je pravac koji koriste svi Bandići, Zagarčani i jedan dio Komana. To je najposjećeniji pravac, najviše na ovome predijelu. Ja sam sada pročitao i da vi imate jedan
hajde da kažem, neću reći jedinstven problem, zato što ja u mome selu imam neki sličan problem, a to je problem velikog duga za vodu. Kako je do toga duga došlo i koliko on iznosi? Pa ja nisam prava adresa za to, ali mogu da samo rečem što je na sajtu opštine što je izašlo. Znači, dug za vodu iznosi neđe oko 80.000 eura. To su pumpe koje snabdevaju 4 sela u Bandiće, Župu, Brćane, Mokanje, Đerđice i Koman. Znači, Koman, i to je podgorička opština, snabdeva se odavde. I taj dug je nastao 2018. godine. Tako piše na sajtu. Znači, taj dug je prepisan, kako je prepisan, fakturisan na mjesnu zajednicu. A mjesna zajednica ne bi trebalo sa tim ništa, to je opština ili ne znam ko je sad nadležan za to. I to se stvorio dug koji je sad se vodi na mjesnu zajednicu da je 80.000. I evo za kraj samo da pomenemo kratko da nam kažete koliko su iz opštine, pošto pripadate opštini Danilovrad, koliko su raspoloženi za rešavanje svih ovih problema Bandića? Opština Danilovrad, novi saziv sa na čelu sa predsjednikom Aleksandrom Grurovićem, veoma su nam prihvatili i izlaze nam su za svaki naš zahtev u susret. Znači, veoma su i predsjednik Skupštine Đoković što je bio i potpredsjednik Skupštine što je bio Duško Stijepović, sad su novi, došao je Pavićević potpredsjednik i Pajović. Znači, veoma smo zadovoljni sa njihovom saradnjom. Gospodine Sekuliću, hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala i vama i vas za dobrodošlu Bandić. Eto, Branka, toliko o novostima, tačnije o problemima koje opterećuju mjesnu zajednicu Bandić. Hvala ti, Krsto, ali čuli smo da ima izgleda da će oni biti riješeni. Hvala ti još jednom. A danas je zvanično pušten saobraćaj u ulici Vlada Martinovića na Draču. Podgoričani su dugo čekali otvaranje jer je rekonstrukcija počela 24. marta. Ulica Vlada Martinovića na Draču počela je da se rekonstruiše još krajem marta. Nakon više od pola godine iščekivanja, građani konačno mogu ovom cestom i pješice i autima. Ulica je popločana kaldrmom i bit će jednosmjena, pa mještani ovog naselja neće moći više da parkiraju svoja vozila duž ceste. U oči Svetog Nikole, koji sutra ja slavim ovdje u moja kuća, danas evo i ovo mi je slavlje da mogu izaći svoje kuće, da mogu doći gosti, ono što nisu mogli preko 9 mjeseci. Upozoravam moćnike da ne smiju da maltretiraju ljude, da ih dugo blokiraju svoje kuće, da osobe stare, bolesne, da nemaju pravo da blokiraju tako dugo. Ta parkiranja tih kola i to ispred svoje kuće više vidim na svakom koraku su stavljene zabrana parkiranja. Međutim, vjerovatno će se i za to naći neka situacija da se to ispravi. Mnogo je dobro što je jednosmjerna ulica. Malo je duže trajalo, ali sve u svemu na kraju kad se sabere, izvanredno je. Zadovoljni smo se učinjenim. Nadam se da će nastaviti dalje ove ulice da ovako u ovom starinskom stilu rade. Iz Agencije za izgradnju i razvoj Podgorice tvrde da je bilo više razloga zašto je kasnilo otvaranje ulice Vlada Martinovića, ali da su ipak zadovoljni krajnjim rezultatom. Vrednost ugovorenih radova je 638.841 euro. Dužina ulice je 460 metara. Širina kolovoza je promenljiva i kreće se u granicama od 3 metra do 7,5 metara. Problem sa niveletama, znači projektantskim, koji su revedene nažalost na taj način, a onda i sama organizacija preduzeća koje je radilo izvođenje ovih radova, i oni su imali problema u toku augusta, bio je jako, jako toplo ljeto, a sad imali smo i kišnu sezonu, tako da su probijeni rokovi nekih mjeseci po dva dana. Na otvaranju ulice bili su i čelnici glavnog grada, zadovoljni su urađenim i najavljuju još lijepih projekata za Drač. Vrlo brzo raspisujemo sa Upravom za kapitalne investicije Ministarstvom kulture i tender za izvođenje radova rekonstrukcije Jusovače, dakle to je isto jedan veoma važan projekat, a agencija zajedno sa drugim gradskim preduzećima priprema raspisivanje tendera za izradu glavnog projekta za trg lotičkih žrtava. Dakle, ideja je da s jedne strane ovom ulicom imamo rekonstruisanu Jusovaču sa naše lijeve strane, a da onda, kako se približavamo, vlastno imamo jedan uređeni trg lotičkih žrtava sa nekoliko stotina parking mjesta ispod zemlje i sa
sređenim prostorom oko željezničke autobuske stanice. Još jedan od naših ciljeva danas je ostvaren. Iako građani neće smjeti više da voze u oba smjera i da parkiraju gdje su navikli, nadležni ostavljaju prostor da im izađu u susret spram njihovih potreba. Ulica Vlada Martinovića, na koju se zaista dugo čekalo, vratila je Draču stari duh. Mještani Grblja protive se izgradnji bulevara Tivat Jaz, kako su u više svojih obraćanja kazali, ne žele da im brza cesta prolazi kroz dvorišta. Plaše se za svoje zdravlje i bezbjednost. Protestovali su nekoliko puta, obraćali se nadležnim ministarstvima i direkciji za saobraćaj, ali rješenje i zadovoljavajući odgovor nisu dobili. Ne odustaju od borbe. Na ovoj lokaciji iza mene proći će brza saobraćajnica koja će povezati Budvu sa Tivtom. Tim povodom danas razgovaram sa predstavnikom NVO Bulevar, Miloradom Raškovićem. Gospodine Raškoviću, dobar dan. Dobar dan i vama. Evo, mi se ovdje upravo nalazimo iza škole. Škola je iza nas. Ovdje će se proširiti ta saobraćajnica. Šta je konkretno problem? Da, kao što ste rekli, ova postojeća saobraćajnica koja je širine 7 metara treba da se proširi na 25 metara. Znači, u ovom prostoru se planira izgradnja brze saobraćajnice, kao što vidite u ovom prostoru koji je veoma problematičan. Ovo nije, da kažemo, najsloženija dionica te brze saobraćajnice, ima i drugi, ali za ovaj posebno karakteristična po tome što se na ovoj strani nalazi škola. Kao što vidite, škola je u veoma jednom uskom prostoru i evo, u ovom vremenu kada đaci odlaze iz škole, tu je uopšte jedan saobraćajni kolaps, kaos i prosto je teško uopšte kontrolisati ovaj protok. A sad zamislite kad se ta saobraćajnica bude izgradila i ona treba da ide tik uz školu, znate, tik u školu. Pa se postavlja pitanje, ako već neće da vode računa uopšte o stanovništvu, nemaju uvida kako će ta škola da funkcioniše i da li će ona biti sigurna. Da li je bio zbor građana u nekom prethodnom periodu, šta građani konkretno kažu na ovaj problem? Da li će eventualno uputiti apel vladi u ovom slučaju da se riješi ovaj problem? Da, mi smo imali nekoliko zbora građana, imali smo mirne proteste i naravno mi smo se obratili svim institucijama. Prije svega mi smo u zadnje vrijeme komunicirali sa Upravom za saobraćaj, koji je nosilac ovog projekta, i naravno ukazivali na sve pogubnosti, odnosno sve nedostatke takvog jednog projekta. Međutim, oni nemaju uopšte razumijevanja za bilo što, oni i dalje idu i nastoje, kao što znate, oni su počeli sa tim projektom i to na dionici između kružnog toka kod aerodroma i kružnog toka na jugodrumu, odnosno kod supermarketa Voli. I počeli su taj, zamislite kako oni smatraju, vrlo važan projekt za državu, počeli su ga bez građevinske dozvole i bez eksproprijacije i rešanja imovinsko-pravnih odnosa. I zamislite to. Kakav je to postupak? Vi krenete bez građevinske dozvole, jer u jednom momentu je se stvorila jedna određena situacija potrebe bivšeg premijera da se u cilju političkog predstavljanja taj projekat koji je čekao, koji je bio na neki način sa strane u ladici, stavi ga u realizaciji. I naravno, odmah su problemi nastali. Tamo se zaustavili su se radovi, ne zna se što konkretno koji je problem, ali mi pretpostavljam što. E sad zamislite, kad u tom dijelu koji mi ne problematizujemo, smatramo da se tamo može raditi bez ikakvih problema, kakvi će problemi da nastanu kad se uđe sa radovima u ovoj lokaciji i još problematičnim lokacijama koje se lazi na trasi. Ovdje će nastavnuti jedan opšti haos i jednostavno to je, oni sa tim svojim postupom u stvari žele da uvede haos na Crnogorskom primorju. Ono što mi predlažemo uređenje ove saobraćajnice i to je u skladu potpunosti sa onim što je i projekcija Evropske unije. Dakle, projekcija Evropske unije da Crna Gora treba da aplicira, odnosno radi na tom takozvanom mediteranskom koridoru, putnom koridoru, odnosno na brzim saobraćajnice koja bi zaobišla sve crnogorske gradove. Dakle, to je Evropske unije. I to je Evropska unija, to mi imamo u pisanoj fori, sugerisala Upravi za saobraćaj i svim drugim nadležnim institucijama. Međutim,
Oni nisu to prihvatili da rade na tome, u stvari ništa nisu radili, nego su jedan projekat koji je bio sa strane stavili u eksploataciju i faktički hoće ovde da ga realizuju. Jednostavno to je nemoguće, to je zakašnjena misija, ovde može da se uredi i mi to predlažemo da se ova saobraćajnica uredi, da to bude jedna moderna, funkcionalna saobraćajnica koja će imati nekoliko kružnih tokova, koja će imati ulazne i izlazne staze, koja će imati obostrane trotoare, pješačko-biciklističke staze, a ne projekat koji oni žele da ga implementuje, koji između ostalog čak podrazumijeva na tih 16 kilometara, 14 kružnih tokova. To nigdje još u prostoru planiranja nije zabilježeno da na 14 kilometara imate 14 kružnih tokova. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala i vama. Evo, poštovani gledalci, žitelji ove mjesne zajednice traže samo konkretno rešenje. Toliko. A u Igalu, u ulici Sava Ilića, ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović i predsjednik opštine Stevan Katić položili su kamen temeljac za zgradu Sindikata bezbjedonosnih institucija u Herceg Novom. Radi se o zajedničkom projektu opštine Herceg Novi i Sindikata bezbjedonosnih institucija koji nakon, nadamo se, planiranog roka za izgradnju obezbijedit će uslove, odnosno trajno rešavanje stambenog pitanja za 32 službenika Ministarstva unutrašnjih poslova i Agencije za nacionalnu bezbjednost koji žive, rade u Herceg Novom i žive u Herceg Novom sa svojim porodicama. Pripadnici policije su osnovna funkcionisanju svakog grada i njegovog razvoja. O planovima i idejama za prosperitet lokalne samouprave ne bi mogli govoriti ako bezbjednost naših sugrađana nije na odgovarajućem nivou, a mi sa zadovoljstvom možemo potvrditi da je stepen bezbjednosti u Herceg Novom izuzetno visok. Opšta bolnica Danilo I na Cetinju danas obilježava 150 godina postojanja. Tim povodom upriličena je svečanost u vladinom domu kojoj su prisustvovale brojne zvanice. Pitali smo građane koliko im znači što u svom gradu imaju ustanovu sa takvom tradicijom. U srcu Crne Gore u periodu uspostavljanja knjaževine Nikola I je objavio da će sve darove koje je njegov sin prvijenac Danilo dobio na krštenju pretočiti u novac, a u cilju izgradnje bolnice koja će dobiti naziv po njegovom stricu Danilu I. Davno je iza nas godina 1873. A evo, ona stoji i dan danas. Prkoseći vremenu i nevremenu, i sjećanjima i bolu, ostala iza svih ratova koje je preturila i koje ne urušiše. Kao ni jedno zdanje zidano vremena davnih, na ovom dlanu među gudurama kamenoga mora i svjetlosti Njegoševe, sa vrha Lovćena. Bila je čast i kuriozitet da je prvi njen doktor bio dobrovoljac u Hercegovačkom ustanku, doktor Valerije Vale Tomić, za kojim su se ređale imena Batute, Miljanića, Perazića, Matanovića, Novikova i tako do današnjih dana. Pa ima značaj i za Cetinje i ostale. Najstarija skoro u Evropu i tako, ali to ne je napravljeno, ali nije kako bi trebalo. Zato što ima ta stara bolnica, ona je neiskorišćena. Ona je, mislim, napravljena, sve je okej, ali unutra bare bi moglo za stare i tako, ali uglavnom dobri su ljekari, svi dobri ljekari i tako. A vrijeme je za našu studijsku priču o zdravstvenoj usluzi u Kolašinu. Na pragu smo zimske turističke sezone, a kako Kolašin polako prerasta u centar planinskog turizma, danas provjeravamo ima li za to svu potrebnu logistiku, prije svega adekvatnu i kvalitetnu zdravstvenu zaštitu. Kako za mještane, tako i za turiste. Gost mreže je direktor Doma zdravlja Kolašin, Milan Marković. Gospodine Marković, dobar dan, dobrodošli u mrežu. Dobar dan. Bolje vas našao i hvala što ste nam dozvolili da malo pričamo o zdravstvenoj zaštiti u Kolašinu. Evo, kažite nam za početak koliko ljekara radi u Domu zdravlja u Kolašinu, je li to dovoljno za potrebe mještana, a onda ćemo se malo kasnije osvrnuti i na potrebe turističke sezone. Pa u Dom zdravlja Kolašinu raspolaže sa 12 ljekara.
Mi imamo 5 timova izabranih doktora za odrasle, 2 tima izabrana doktora za djecu, 1 tim izabranih doktora za žene i imamo 2 specijalizanata. Jednog imamo iz porodične medicine i imamo specijalizanta iz ginekologije. Od septembra mjeseca imamo i stalno prisutnog radiologa koji se vratio sa specijalizacije. Od ovih 5 timova izabranog doktora za djecu, jedan ljekar je na dužem bolovanju, odnosno na porodiljskom odsustvu, tako da u principu raspolažemo sa 4 tima izabranih doktora za odrasle. Od toga jedan ljekar je ujedno internista, pa obavlja ulogu, odnosno obavlja poslove i izabranog doktora za odrasle i ovog interniste. Da li je to dovoljno? Da li se stvaraju gužve i da li oni tokom smjene pregledaju više pacijenata nego što bi trebalo? Pa sigurno, to je specifično generalno za Crnu Goru da doktori daju svoj maksimum i da uvijek pregledaju više od te neke norme koja je ustanovljena. Međutim, s obzirom da je Kolašin ajde nekako mali grad, da se svi međusobno poznajemo, uvijek uspijemo da nadomjestimo ako postoji neki trenutni nedostatak. Nešto što bih ovdje naglasio jeste da imamo, da ponovim da imamo 2 tima izabranog doktora za djecu, što je ovako u današnje vrijeme, ajde mogu reći za ponos, s obzirom da je nedostatak pedijatrijskog kadra u Crnoj Gori. Svakako da ljekari daju velike napore, ali nekako uspijevamo da na dnevnom nivou, eventualno za neki naredni dan, rešavamo sve one zahtjeve koje pred nas postavljaju pacijenti Kolašina. U Domu zdravlja Kolašin nije samo primarna zdravstvena zaštita, vi imate i preglede specijalista koji dolaze iz Podgorice. Kada oni dolaze, da li se tu stvaraju gužve i da li dolaze baš svi specijalisti ili ipak moraju ići pacijenti u Podgoricu u klinički centar? Kako to funkcioniše i mislite li da tu može nešto da se poboljša? Pa gledajte, dobro ste rekli, Dom zdravlja Kolašin kao i svi ostali domovi zdravlja funkcionišu na primarnom nivou zdravstvene zaštite. E sad, mi smo, odnosno na osnovu neke prethodne prakse, kako je to ranije funkcionisalo, nastavili trend da u Kolašin dovodimo, uslovno rečeno, specijaliste iz drugih zdravstvenih ustanova. To se pokazalo izuzetno korisnim i po pacijente, što naravno jeste naš primarni cilj i primarni cilj svake zdravstvene ustanove, pružiti što bolju zdravstvenu zaštitu pacijentima, a sa druge strane ostvaruju se i određeni ekonomski benefiti, jer se smanjuju troškovi koji bi se produkovali da pacijenti odlaze u druge gradove. Kod kojih ljekara specijalista su najveće gužve? Pa vidite, mi to angažujemo na principu da jednostavno kad se ispuni određena kvota, taj specijalist u nekom narednom periodu, narednih par dana dođe. Tako da u principu nema nekih velikih gužvi kod specijalista koje mi angažujemo. Obično su to doktori iz Podgorice, tako da relativno brzo napravimo dogovor. Ako se i postoji... Znači, to je dobro funkcioniše taj model. Jeste, imamo, znači organizujemo kardiologa, urologa, ortopede, reumatologa, endokrinologa, to malo smo i proširili u posljednjih godinu dana taj spektar specijalističkih usluga koje se pružaju u Domu zdravlja Kolašin. Vjerujem da vas zanima šta su vaši sugrađani kazali, koliko su zadovoljni radom Doma zdravlja, pa da pogledamo kratku anketu. Baš sam zadovoljna sa zdravstvenom zaštitom Kolašinu. Imamo super ljekare, imamo doktoricu Popović, imamo Zindović, imamo doktora Selića. Oni su zaista divni. Mislim da obavljaju sve na nivou. Pa ja ne znam da li bi trebalo da se otvori neko odjelenje tu da bude. Bez obzira, ja ranije bilo li podavno, prije možda nekih 20 godina, postavilo je odjelenje. Bilo je tu ovako za neke, da se ne ide sve u Podgoricu, navodno i tu da bude. Tako da trebalo bi me ili da prošire objekat pa da se napravi naknadno, ali ja mislim da postoje gore još te sobe, da ako nijesu nešto za drugo upotrebljene. Što se tiče ovdje ovih sve u redu, malo ovi doktori, specijalisti što dolaze nekad kasne, nekad mada i oni opoštavaju te poslove. Trebalo bi malo više njih angažovati, tih specijalista koji dolaze u Kolašin. Ne znam, imamo tu ultrazvuk, imamo možda,
možda neki aparat za srce i tako nešto, ono, ali mislim, oni nas šalju po Podgorici, tako da nema nešto da nedostaje, da ja mislim. Onako u nekom minimalnom obliku postoji ta zaštita. Sad, moglo bi to i da bude i bolje, ali odakle, sredstvo, odakle. Treba tu dosta sredstava da bi se to poboljšalo i tako da. I malo bi tu šta da se radi, ali nema. Mala su sredstva, budžet mali. Ja nisam upoznan sa tim aparatima i sa tim skenerima, koliko njima hvali i šta, ali u svakom slučaju ono što hvali treba da se nabavi u svakoj zdravstvenoj ustanovi, jer to je u korist građana, liječenja, efikasnosti i brzine i kvaliteta, sve to je povezano jedno sa drugim. U vezi čekanja, u vezi svega, sve bi to manje bilo. Evo, moram priznati da su vaši sugrađani zadovoljni radom Doma zdravlja. Jedan gospodin pomenuo je stacionar. U nekom prethodnom periodu bilo je riječi da će se graditi neka vrsta stacionara, da ljudi iz okolnih mjesta mogu da dođu, da ostanu dan, dva, tri, dok ne završe preglede i pretrake. Šta se desilo sa tim i da li će se to aktualizovati u nekom narednom periodu? Pa gledajte, ovaj čovjek je dobro to donekle dobro opisao. To je bilo u nekom prethodnom periodu, čak i prije 20 godina. Tad je bilo mnogo više pacijenata po selima i bila je mnogo veća potreba za tim stacionarom. Znate da je u međuvremenu došlo do reforme zdravstvenog sistema i opet ću se vratiti, Dom zdravlja Kolašin i svi domovi zdravlja sada su na primarnom nivou zdravstvene zaštite. U saznanji sam, naravno, kroz svakodnevnu komunikaciju sa nadležnim ministarstvom da će doći do određenih izmjena zakona o zdravstvenoj zaštiti gdje će biti dozvoljeno da unutar domova zdravlja, pojedinih domova zdravlja, postoje stacionari. Mi imamo tehničke kapacitete da se proširi zdravstvena zaštita u tom pravcu. Mi sad, ovako mogu otvoreno reći, nekada, zahvaljujući internisti koje posjedujemo u domu zdravlja, uspijemo da premostim, uslovno rečeno, koja je baš neka teška situacija gdje pacijent nema gdje ostati ni na selu, niti ga poslati za Podgoricu, da napravimo neki most kako bi mu pružili adekvatnu zdravstvenu zaštitu. Ali s obzirom, kako ste i na samom uvodu rekli, da Kolašin dobija neke druge dimenzije turističkog centra u nekom drugom i građevinskom razvoju, negdje smo u komunikaciji sa predstavnicima ministarstva razmišljali da se te prostorije koje postoje na raspolaganju Domu zdravlja Kolašin usmjeri u tom nekom pravcu, odnosno da se razvija nekakav moderni vid pružanja zdravstvene zaštite, odnosno bilo to u pravcu zdravstvenog turizma ili recimo neki model pružanja fizikalne terapije na stacionarnom nivou. Hoće li biti nešto konkretno sad za ovu zimsku turističku sezonu? Što se tiče tog dijela odjeljenja, ono neće biti, odnosno ono jednim dijelom funkcioniše, ali prosto nema potrebe za tim. Mi nemamo nekih zahtjeva u tom pravcu da bi ljudi primali tu neku osnovnu terapiju koju mogu da prime, koju dobiju na primarnom nivou zdravstvene zaštite. Mi kroz patronažnu službu dajemo njima do najudaljenijih sela. Mi nekad idemo i na selu. A evo, pomenuli smo turističku sezonu, dođu turisti koji skijaju, desi se povreda, da li možete njima da ukažete adekvatnu pomoć, imate li dovoljno ljekara? I na to sam mislila kada sam vas pitala da li će tokom ove zimske turističke sezone biti nekih izmjena u radu Doma zdravlja. Da, apsolutno. U prethodne dvije godine mi smo organizovali jedan mini trauma centar, jednu ortopedsku ambulantu i od početka zimske sezone do kraja zimske turističke sezone u Kolašinu je tokom čitavog dana prisutan ortoped. Ortoped iz kliničko-bolničkog centra, zahvaljujući dobroj saradnji sa njima, borave u smjenama od po nedelju ili 10 dana i tako da svakodnevno su prisutni tu. Mi imamo savremeni rengen aparat i prošle godine smo kroz određene donacije opremili te neke prostorije, renovirali i napravili mini operacionu salu gdje ortopedi traumatolozi, odnosno ortopedi mogu pružiti te najmanje hiruške intervencije. Ali se nadamo da neće imati posla. Pa, samo da vam kažem još jednu stvar, recimo dešavalo se
da preko 300 povreda bude tokom godine sanirano u tom mini trauma centru i od toga svega 10 pacijenata pođe do Podgorice. Tako da postoje potrebe za tim takvim vidom zdravstvene usluge. Svakako. Dok sam se pripremala za ovaj razgovor sa vama u komunikaciji sa vašim sugrađanima, uglavnom sa roditeljima, oni su postavili pitanje da li će u domu zdravlja biti dostupna usluga logopeda, defektologa, jer je to nešto što nedostaje. Vidite, opet se sad po treći put vraćam na priču o načinu organizacije. U Domu zdravlja Kolašin postoje tri savjetovališta. Savjetovalište za mlade, za dijabetes i za reproduktivno zdravlje. Znači, to je nešto što je nama, našim pravilnikom o radu, dozvoljeno. Opet kažem da prateći i u zajedničkoj komunikaciji sa Ministarstvom zdravlja, postoje najave da će se proširivati spektar usluga i da će vjerovatno doći i do stvaranja uslova da se organizuju, kako roditelji to kažu, logoped i druge... Da, stručna podrška u tom smislu. I onda ćete iz doma zdravlja morati da prerastete u neku ozbiljniju zdravstvenu ustanovu. Hvala vam najljepše na svim ovim informacijama. Hvala i vama na pozivu. A dok čekamo snijeg da ozvaniči početak zimske turističke sezone, sezona novogodišnjih bazara počinje uveliko. U narednih nekoliko minuta čućemo šta su organizatori pripremili za novogodišnji pazar u Tuzima koji počinje 20. decembra i traje do 2. januara. Pazar traje ukupno 14 dana. Naš program je vrlo kvalitetan i vrlo bogat, kako sa aspekta muzičkog programa, tako i sa gastronomske ponude. Tako da svi koji dođu da posjete naš zimski bazar, koji će da radi dvokratno u periodu od 10 do 1 i od 5 do 24 časa, imaće priliku da uživaju u mnogo čemu. Kao što sam rekla, dakle, gastronomska ponuda je vrlo bogata. Svih 11 kućica raspolažu sa pićem i hranom. Također imaćemo i nekih novina u tom dijelu, a najveća novina odnosi se na igralište za djecu, koje je, da kažem, zauzelo jedan veliki dio parka i ja se zaista nadam da će djeca da uživaju u tom dijelu, da je to pun pogodak kada smo se opredijelili da toliki prostor opredijelimo za djecu. Svakako, mimo tog programa, mimo tog parka koji je tu za djecu, bit će i drugih zabava, bit će i drugog programa za djecu, jer mi smo radili jednu agendu za svih 14 dana koja sadrži dosta aktivnosti za svaki dan. Biće tu dosta, da kažem, sajmova koje su rukotvorine, dječje rukotvorine, učestvuju škole, tri škole učestvuju na našem pazaru, tako da biće tu vrlo interesantno i biće mnogo zanimljivo. U odnosu na prethodni pazar koji je bio ovdje u Strogom centru, mi smo se ove godine odlučili da taj zimski bazar organizujemo na Novom parku, jer je tamo mnogo prostranije i imamo mnogo više mogućnosti da predstavimo ono što smo zaista željeli da radimo ovih prethodnih godina, a nismo mogli. Učenice osnovne škole Maršal Tito iz Ulcinja, okupljene u ženskom rukometnom klubu, osvojile su prvo mjesto na državnom prvenstvu u Podgorici početkom decembra. O uspjesima mladih sportistkinja, uslovima u kojima treniraju, razgovarali smo sa predsjednikom Upravnog odbora ženskog rukometnog kluba u Ulcinju. Naše cure koje su 2009. godište, koje sve treniraju u našem klubu su i koje pohađaju osnovnu školu Maršal Tito, učestvovale na školskoj olimpijadi. I prvo su bile prve na regionalnom dijelu, to je južna regija, i onda su u polufinalu i finalu osvojile državno prvenstvo koje se održalo u Podgorici. Tako da je to samo pokazan kontinuitet našega rada, a boga mi rada nastavnika njihovoga iz osnovne škole Vukašina Radoševića. Uslovi su jako loše, o tome bi trebalo malo više nego 3 minuta, nažalost, ali sala je podosta neuslovna, već ličimo na papagaje, uvijek pričamo svake godine koliko smo radili na njoj i koliko smo je sređivali, da bi eto, bilo kakve uslove, ali eto, da imamo salu 5 sati dnevno, nama ne bi bilo dovoljno, ali zaista uz jedan mukotrpan rad trenera, eto, postižu se i ovakvi rezultati. Moramo da pohvalimo opštinu koja zaista ne da ima sluha, nego prvo od dinamike plaćanja do budžeta, zaista nam drže stranu i vjerovatno bez njih i bez privatnih sponzora ne bismo nikako uspjeli ni da ostvarimo rezultate, možda ne bismo ni postojali. I zaista u posljednje 2 godine se u sport
eto, kad pogledamo neke ranije godine, zaista se ulaže mnogo više i uspjeh se i vidi. Ujedno bi iskoristio ovu priliku da čestitam i fudbalskom klubu Otrant iz Lucinja, koji je jesenji prvak i nadamo se da će ući u prvu ligu. Poštovani gledalci, hvala vam na pažnji. Bilo je ovo sve za danas. Ostanite uz program televizije Crne Gore. Ekipa Mreže želi vam ugodan ostatak dana.